Pozdrav svim ljubiteljima šaha, pred nama je jedna vrlo zanimljiva partija sa višestrukom žrtvom dame. Ova partija odigrana pre oko nedelju dana na Rapid turniru u St. Louisu. Belim figurama je igrao Nodirbek Abdusatorov, a crnim Grigori Oparin. Nodirbek započinje ovu partiju igrajući E4, Oparin odgovara simetrično E5, nakon poteza skakač F3 odgovara sa skakač C6. U daljem toku partije Nodirbek ima zanimljiv nastavak G3. Na tabli imamo otvaranje Konstantinopoljskog. Ovo otvaranje se danas retko igra, a 50-ih godina prošlog veka ga je primjenjivao Konstantinopoljski, a od zapaženih šahista ponekad su ga primjenjivali Veselin Topalov i Vladimir Kramnik. Ideja ovog otvaranja je da u nastavku partije beli fjanketira svog belopoljca kako bi dodatno zaštitio svog centralnog pešaka, tako da nakon razvoja skakača na B3 taj skakač neće biti opterećen zaštitom tog centralnog pešaka i daće mu se mogućnost da dodatno deluje na daminom krilu. Vraćamo se sada na originalnu partiju. Preporučeni hod za crnog je D5, dakle treba da iskoristi mogućnost da prvi zauzme centar, umjesto toga odlučio se da igra simetrično, gura pešaka na G6. Ovim potezom dozvoljava Abdusatorovu da odigra D4, dolazi do razmene pešaka na centru, nakon čega beli želi da sa table izbaci protivničkog skakača koji se nalazi na daminom krilu, da crni ne bi bio u problemu da prilikom razmene figura naruši svoju pešačku strukturu. On se odlučuje da odigra skakač G7, gde nakon što je zaštitio svog skakača, Nodirbek odustaje od razmene i fjanketira belopoljca na G2. Opet slično tome, Oparin fjanketira na G7 i napada protivničkog skakača, koga Nodirbek povlači nazad na E2. U nastavku su oba igrača rokirala, a zatim Oparin gura pešaka na D6 oslobađajući dijagonalu svom belopoljcu, a Abdusatorov razvija skakača na C3 spremajući se da pešacima napreduje na daminom krilu. Usledio je potez top B8, kojim Oparin priprema napredovanje pešaka po belini, ali nakon poteza A4 on igra skromno B6. U nastavku partije Nodirbek izbacuje svog crnopoljca na E3, a Oparin fjanketira iz svog drugog lovca. Nodirbek sada oštricu svoje igre prebacuje na kraljevo krilo. Za početak igra H3. Sa jedne strane u ovom otvaranju zna da bude dosta ranjiv pešak pozicioniran na H2, a sa druge strane on polako vrši pripremu za napredovanje svojih pešaka na krilu. Na potezu je Oparin igra dama D7, a Nodirbek potezom F4 pokreće napad na kraljevom krilu. Oparin želi da kontraudari po centru, igra top BD8 pripremajući napredovanje svog D pešaka, a Nodirbek podiže damu na D2 spremajući se za udvajanje po D liniji. Usledilo je guranje pešaka na D5, a Nodirbek igra top AD1. Ovo naravno ne sprečava Oparina da spusti pešaka na D4 i da stavi skakača i crnopoljca u viljušku. Nodirbek povlači nazad crnopoljca na F2, a na ovoj poziciji, iako na prvu loptu Oparin može da uzme skakača na C3,
ne bi trebalo da odigra taj potez, jer prilikom razmene teških figura beli u razmeni dobija topa za skakača. Iz tog razloga na ovoj poziciji oparin ne uzima, već uklanja damu na c8 i sada je spreman da u narednom potezu odstrani tog skakača sa table. Međutim, na potezu je Nodirbek. On beži skakačem upadajući na b5, a nakon skakač a5, gde crni otvara dijagonalu svom belopoljcu, belom se preporučuje da odigra dama d3, ali umjesto toga on se odlučuje za slabi potez f5, gde nakon što oparin odigra g uzima na f5, on partiju nastavlja sa skakač b uzima na d4. Oparinu se preporučuje da u nastavku uzme i drugog centralnog pešaka, umjesto toga vuče jedan jako logičan, ali pogrešan potez c5. Napadnut je skakač na d4 koji je vezan. Nodirbeku se preti da ostane bez jedne svoje figure, međutim on pronalazi jak nastavak. Dama g5 kontra napada protivničkog skakača i sada kada oparin odigra c uzima na d4, on uzvratno uzima damom na e7. U nastavku partije, nakon što oparin odigra f uzima na e4 i Nodirbek skakač uzima na d4, od crnog igrača se očekuje da nekako ukloni opasnu damu sa polja e7. Potez koji mu se preporučuje je da odigra top de8, međutim on na ovom potezu greši, igra top f e8 i daje mogućnost belom igraču da odigra vrhunski nastavak skakač f5. Crni igrač nakon ovog poteza ne zna šta ga je snašlo. On ima mogućnost da topom odstrani požrtvovanu damu svog protivnika, međutim Nodirbek može uzvratno da uzme skakačem i da da šah, gde bi nakon sklanjanja kralja crni ostao bez svoje najjače figure i naravno u nastavku bi nakon razmene beli imao ogromnu materijalnu prednost. Ako se vratimo na originalnu poziciju također, ovdje crni naravno ima mogućnost da damom uzme skakača na f5, međutim ovdje je problem što sada njegovi topovi na osnovnom redu nisu dovoljno zaštićeni, tako da kada dođe do razmene topova na polju d8, nakon što Nodirbek uzvratno uzme damom i da šah, kada se crni od šaha odbrani dovođenjem crnopoljca na f8, beli ima još jedan vrhunski potez. Crnopoljac uzima na b6 sa dvojnim udarom i u ovoj varijanti je crni također suočen sa ogromnim gubitkom materijala. Opet se vraćamo na originalnu poziciju. Dakle, pored toga što Nodirbek žrtvuje damu, crni ne sme da uzme, također ne sme da uzme ni skakača, ali najopasnije ono što sledi crnom jeste da se u narednom potezu očekuje upad dame na g5, gde bi mogao Nodirbek da sprovede neku mat kombinaciju. Stoga crni ovdje mora da spreči dolazak svog protivnika damom na g5 i logično partiju nastavlja sa h6. Usledio je potez crnopoljac e3 sa pritiskom na tog slabog pešaka na polju h6, a zatim u nastavku partije dolazi do razmene topova na polju d1. Preporučeni nastavak za crnog igrača je da konačno u partiju uključi svog neaktivnog skakača na kraju table potezom skakač c6 sa napadom na damu. Umjesto toga on ima drugu ideju
igra belopoljac C6 sa namerom da zaštiti svog topa kako bi mogao da odstrani protivničkog skakača sa table, no ovdje se Nodirbek dobro snalazi, jednostavno prebacujući topa na F1 i sada ima u planu da vrši pritisak na polje F7. Oparin naravno želi da zaštiti svoje slabe pešake tako da ubacuje damu na E6 sa napadom na protivnikovu najjaču figuru. Međutim, Nodirbek povlači damu na H4 i tek sada sa ogromnim zakašnjenjem Oparin ubacuje skakača u igru postavljajući ga na C4, ali može se reći da je kasno jer Nodirbek skakačem uzima na G7 sa napadom na topa i damu, tako da crni kraljem uzima na G7 da bi ga dočekao još jedan neugodan nastavak. Lovac uzima na H6 šah. I sada naravno, iako je veoma logično da na ovoj poziciji crni može damom da odstrani tog lovca sa table, to ne bi smeo da uradi, jer Nodirbek ima nastavak top F7 šah sa pretnjom gubitka dame. Ukoliko se kralj povuče na G6 trudeći se da zaštiti svoju damu, usledio bi nastavak dama F6 šah, a na bežanje kralja na H4 imali bismo G4 mat. Sa druge strane, naravno, ukoliko se od ovog šaha crni odbrani, bežeći na osnovni red, ostaće bez svoje najjače figure. Vraćamo se sada na originalnu partiju, dakle, iako crni ima mogućnost da damom uzme lovca na H6, on to ne radi, već povlači kralja nazad na G8, da bi usledio potez top F6, nakon čega je crni igrač odlučio da se preda. Ovdje se radi o tome da beli ima nezaustavljiv napad i nakon ovog poteza dama je onemogućena da pritekne u pomoć svom kralju. Ako mi dozvolite da odigram jedan slab potez kako bih mogao da nastavim partiju, na dama G5 šah, kralj bilo da se skloni na H8 ili na H7, ajde recimo na H7, sačekao bi ga nastavak dama G7 šah i mat. Ajmo da se vratimo na posljednji potez u ovoj partiji, dakle za slučaj da ovdje crni odigra dama uzima na F6, opet sledi isti nastavak, dama uzima na F6 sa pretnjom postavljanja mata u narednom potezu. Nadam se da ste uživali u ovoj zanimljivoj partiji odigranoj pre oko nedelju dana. Vidimo se uskoro sa novim partijama, pozdrav i sve najbolje.